Zara, danas smo radili harf ja, ti nam čitaj drugi red, B1. Da. B, E, Dvije J, tačke ispod današnji harf J. J, J, Tako je, šta piše? B, E, J, B, E, J. B, Tako E, je. J, Hajmo B2. E, J, ne, Ejne, Bravo, mašallah. Hajmo B3. Re, Tačka na R. Mijenja slovo. Oštru. Sjeti se. Oštru. Z. Z, Z. J, Mhm. Tun, Bravo, šta piše? Zejtun, Zejtun, tako je. Hajmo dalje. Jedna ispod. Dvije gore. Dvije dole. Tri gore. Bravo. Još jednom. Jedna ispod. Bu, Mhm. Ni, Mhm. Je, Bunije, Odlično, mašallah, buni. Hajmo dalje. 5. Ne, Mhm. We, Mhm. J, Tu, Nevojtu, Bravo, mašallah. Hajmo 6. Je, Ri, Su, Jerisu, Mašallah. Hajmo 7. Zu, Eto ga, sad si ga naučila. Zu. Ji, Mhm. Ne, Zujine. Bravo, zuji. Odlično.